Mi smo pokušali graditi najbolju budućnost koju smo znali. Sada je prilika da kroz stipendije i ove stipendiste koji su tu i projekte koji su neki izuzetno napredni, tu budućnost ostavimo da grade one. Znači naš posao je da gradimo graditelje budućnosti, one koje dolazi. Rezonans radi robotsko ultrazvučno vođenje i ciljanje za urološke postupke, gdje pokušavamo koristiti robote da budu precizniji, pouzdaniji, da nemaju tremor i slično. I upravo za to nam je potrebna robotska ruka. Projekt Rezonans će tu biti primijenjen za precizno robotsko ciljanje specifičnih zona za biopsiju prostate. Prethodna istraživanja daju nam mnogo samopouzdanja u zacrtane ciljeve i zapravo htio bih zahvaliti zakladi Adris koja je omogućila da kupimo medicinski ultrazvuk i povežemo ga sa svom opremom, jer bez toga ne bi mogli ovaj projekt provoditi. Gliomi su jedna od najčešćih primarnih tumora mozga koji čine 1 do 2% ukupnog broja tumora, a obuhvaćaju sve tumore glijalnih stanica središnjeg živčanog sustava. Kako bismo shvatili na koji se način mijenja sudbina stanica unutar glioma, odlučili smo u ovom projektu iskoristiti nedavni razvoj visokopropusnog sekvenciranja pojedinačnih stanica i zato ćemo uz pomoć strojnog učenja razviti prediktivni model za procjenu vjerojatnosti napredovanja tumora, a nadamo se identificirati potencijalne ciljeve u usmjeravanju boljih terapija protiv ovih tumora u budućnosti. Zahvaljujem zakladi Adris koja je prepoznala naš istraživački rad te odlučila pomoći ovom donacijom. Kroz ovaj projekt odabrali smo nekoliko stabala sa područja Istre koje ćemo obnoviti i očuvati kako bi postavili primjer za njihovo dugoročno očuvanje. Naime, monumentalna stabla su najstariji i najveći živući organizmi na svijetu, koje ponekad mogu biti stari nekoliko tisuća godina. Stoga ćemo u ovom projektu provesti nekoliko aktivnosti vezano za monumentalna stabla, a to je prvo odrediti starost, zatim kada znamo starost, odrediti ćemo njihovo zdravstveno stanje. Kada znamo starost i zdravstveno stanje, za ona stabla koja bude bilo potrebno, odraditi ćemo i sanaciju, koja će uključivati orezivanje suhih dijelova, eventualno kemijsko tretiranje protiv štetnika i postavljanje potpornja. Također, vrlo bitna stavka u ovom projektu nam je i edukacija i podizanje javne svijesti građana. Tradicionalna plastika koju svi znamo je materijal koji ima zapravo izvanredna svojstva i upotrebljava se u različitim područjima, no problem nastaje ako dospije u okolinu zbog onečišćenja okoliša. Zbog toga se pokušava zamijeniti s drugim materijalima tamo gdje je to moguće i zato smo se i mi odlučili istražiti biorazgradive materijale za pakiranje namirnica. S druge strane, biorazgradiva plastika se radi od prirodnih polimera, to su različiti proteini, ugljikohidrati biljnog i životinjskog podrijetla i ono što je bitno je da ako dospije u okoliš, onda bi se trebala razgraditi pod kontroliranim uvjetima. Naš cilj je napraviti ekološki prihvatljiv materijal upotrebljavajući prirodne polimere za izradu plastike, biorazgradive plastike i u taj materijal ugraditi aktivne komponente tako da materijal bude i aktivan. I na kraju bi se htjela zahvaliti u svoje ime i u ime Prehrambeno-tehnološkog fakulteta zakladi Adris na donaciji i htjela bi se zahvaliti jednom malom timu ljudi koji radi na ovoj problematici na našem fakultetu i na Agronomskom fakultetu u Zagrebu.
Hvala vam na pažnju. Dakle, vjerujem da ste se svi ponekad u svojoj okolini susreli sa osobama koja boluju od Alzheimerove bolesti ili primjerice Parkinsonove bolesti, ili da ste čuli za ALS i za Huntingtonovu bolest. I ono što nas zanima u mojoj istraživačkoj skupini je razumjeti na molekularnoj razini procese koji dovode do takve pojave. Sveukupno, ovaj projekt zaklade ADRIS će nam omogućiti uspostavu novog eksperimentalnog modela za proučavanje procesa u starim stanicama i također identifikaciju molekulskih puteva kontrole kvalitete proteina koji su pogođeni uslijed procesa starenja.